Svečani koncert povodom dana osnovne muzičke škole Milenko Živković održan je u sredu 12. juna u Paraćinskom pozorištu. Program je bio veoma zanimljiv i atraktivan, a svi nastupi bili su takvi da su đaci i profesori još jednom slikovito objasnili zašto se muzička škola iz Paraćina nalazi u samom vrhu u Srbiji, što dokazuju i brojne takmičenja na kojima đaci redovno osvajaju najprestižnije nagrade. Konkretno za ovaj program, za ovaj deo se mnogo dugo pripremam, zato što sam ovaj program pripremala za takmičenje, za republičko takmičenje u Šapcu, u Beogradu i evo sad, ovo mi je poslednji koncert za kraj. Povodom muzičke škole napravili smo jednu priredbu za završnu muzičku i organizovali smo neke pesme. Ja sam srećna što sam došla ovde da recitujem priredbu sa mojim drugarima, ali sa mojim ticama koje me čuvaju kad sam u zabavištu i sviđa mi se to što ću da ispevam pesmicu i onda idem kod kuće. Ja sam večera svirao kompoziciju Minuetu Mozarta i dosta sam se okupila. Ovo mi se najviše sviđa kad pevam. Simonida Dinić, direktorka osnovne muzičke škole Milenko Živković, podsjetila je da je dugi niz godina predanog rada, entuzijazma, istrajnosti i uspeha protekao od kada je škola formirana do danas kada slavi 49. rođendan. Ove godine smo proslavili 49 godina postojanja od muzičke škole Milenko Živković u Paraćinu, što znači da nas sledeće godine očekuje jedan veliki jubilej. Predstavili su nam se najbolji učenici sa najviše osvojenih nagrada na republičkim i međunarodnim takmičenjima i inostranim takmičenjima. Predstoji nam sada upis đaka, posle prijemnog ispita i jedan odmor zasluženi za sve nas. Za uspešnu dugogodišnju saradnju zahvalnice su uručene lokalne samoupravi, policijskoj ispostavi u Paraćinu, kao i zaposlenima u osnovnoj muzičkoj školi Milenko Živković.